Dinar na kursnim listama svakodnevno jača sa izuzetkom današnjeg dana, pa je trenutni kurs najniži od novembra 2015. godine. Dinar je u prethodnih mjesec dana ojačao za 1,6% prema evru, dok je od početka 2017. domaća valuta ojačala za 2,4%, kažu u Narodnoj banci Srbije. Na početku godine na tržištu su bili prisutni pritisci u smjeru slabljenja dinara. Od polovine februara, kako navode u banci, kretanja na domaćem deviznom tržištu su značajno stabilnija. Od aprila dinar jača, pa je domaća valuta i pored toga što je Narodna banka Srbije kupovala devize, u posljednja tri mjeseca ojačala za 2,8% prema evru. Sve ovo rezultat je poboljšanih domaćih makroekonomskih prilika, ističu u Narodnoj banci. Uravnoteženje ponude i tražnje za devizama rezultat je bolje usklađenosti platno-bilansnih kretanja, odnosno popravljanja spoljnotrgovinskih pokazatelja zemlje. To je smanjilo razliku između tražnje i ponude deviza od strane domaćih preduzeća, dok su, s druge strane, strani investitori pojačano ulagali u dugoročne dinarske hartije od vrednosti Republike Srbije. Narodna banka Srbije je u cilju sprečavanja prekomernih kratkoročnih oscilacija deviznog kursa od početka godine, zaključno sa zadnjim danom juna, intervenisala neto kupovinom 160 miliona evra, kupovinom 505 miliona i prodajom 345 miliona evra.